Dobroveče, ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Dačić, imamo garancije da kosovsko-bezbednosne snage neće imati pristup severu Kosova i Metohije. Dodik, obaveštajno-bezbednosna agencija je nametnuta suprotno Dejtonu i treba je raspustiti. Luganska republika slavi 265 godina slavljeno Srbije, od čijeg središta je nastao grad Lugansk. Matis demantovao pisanje američkih medija da će podneti ostavku. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izrazio je danas uverenje da će međunarodna zajednica uvažiti stav Srbije protiv transformacije kosovskih bezbednosnih snaga u kosovsku vojsku. Posebno cenimo garancije koje nam je dao NATO da takozvane kosovsko-bezbednosne snage neće imati pristup severu Kosova bez saglasnosti KFOR-a, rekao je Dačić. Istakao je da je to važno za sprovođenje sporazuma o normalizaciji odnosa sa Prištinom, prenosi Tanjug. Kao posebno važnu, Dačić je istakao ulogu NATO misije na Kosovo i Metohiji i dodao da očekuje da će KFOR ostati na Kosovu u nesmanjenom kapacitetu. Uveren sam da će biti uvažen naš stav protiv transformacije kosovskih bezbednosnih snaga u kosovsku vojsku, kazao je Dačić novinarima. Britanski ekonomist objavio je da je Kosovo spremno, ako ga Srbija ne prizna, da se ujedini sa Albanijom. List naime prenosi izjavu neimenovanog visokog kosovskog lidera, koji za ekonomist kaže da uvek ima drugih opcija. On pod tim mislim objašnjava londonski list da Kosovo, ukoliko Beograd ne prizna nezavisnost pokrajine i onemogućuje članstvo u Ujedinjenim nacijama, može da se opredeli za ujedinjenje sa Albanijom. List ocenjuje i da Beograd i Priština teško mogu da se dogovore o razmeni teritorija i ocenjuje da izmena granica po etničkim linijama ne bi bila laka. Ideja o razmeni delova teritorije naseljene desetinama hiljada ljudi budi nade i strahove širom Balkana i izaziva politička previranja na samom Kosovu, piše londonski nedeljnik. To bi značilo, na primjer, da bi predsjednik Republike Srpske mogao da pojača sopstvene zahteve za nezavisnost, tvrdeći da su stare unutrašnje granice Jugoslavije sada povređene, te da se to sada može desiti i sa granicama Bosne, piše ekonomist, uz ocenu da bi to donelo opasnost od novog rata. Evropska unija i Sjedinjene države su, podsjeća se u tekstu, ranije odbacivali izmenu granica na etničkoj osnovi, u uverenju da bi to destabilizovalo region, ali su sada dale zeleno svetlo kosovskom predsjedniku Hašimu Tačiju i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, kako bi vidjeli da li oni mogu da se dogovore. Međunarodna vazduhoplovna taktička vežba u kojoj učestvuju pripadnici ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Vojske Srbije i rumunskog ratnog vazduhoplovstva počela je u vazdušnom prostoru Srbije i Rumunije, saopšteno iz Ministarstva odbrane. Trodnevna vežba se realizuje za učešće lovačke, lovačko-bombarderske i transportne avijacije i helikopterskih jedinica angažovanih na zadacima traganja i spasavanja. Planirano je da pripadnici dva vazduhoplovstva zajedno uvežbavaju izvršavanje zadataka, kontrole i zaštite vazdušnog prostora, rešavanje kriznih situacija u vazdušnom prostoru u graničnom pojasu između dve zemlje, kao i zadatke vazduhoplovne podrške i traganje i spasavanja. Zadatke opsluživanja vazduhoplova na zemlji obavljaju pripadnici matičnih jedinica, koji su za ovu priliku raspoređeni na aerodromima susedne zemlje. Vazduhoplovna taktička vežba srpskog i rumunskog ratnog vazduhoplovstva realizuje se po peti put, a prva vežba je održana 2009. godine. Ministar kulture i informisanja Srbije Vladan Vukosavljević i vlasnik i generalni direktor Pink Media Grupe Željko Mitrović nastavili su danas polemiku o uticaju reality programa na medijsku scenu Srbije, nakon koje je ministar najavio da više u toj raspravi neće učestvovati. Mitrović je u saopštenju objavljenom na sajtu televizije Pink naveo da mu nikada nije bilo jasno zbog čega pojedini ministri preziru i ni podaštavaju sopstveni narod. Mitrović je Vukosavljevića optužio da je dobio izliv opere u mozak, ali da to ne znači da može da bilo koga fascinira elitističko-hermetizovanom politikom. Ako treba nekoga da vređate, vređajte mene. Ja uživam kada me napadaju neznalice i moćnici, a i da budem iskren, rado bi se sa vama takmičio u poznavanju recimo muzičke ili filmske umetnosti, naveo je Mitrović. Vukosavljević je rekao da su prestali da postoje svi razumni razlozi za nastavak iznuđene polemike sa pustoglavim Mitrovićem. On je također optužio vlasnika Pinka da putem svoje medijske mašinerije vređa sve one sa kojima se ne slaže. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet.
Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da obaveštajno-bezbednosnoj agenciji Bosne i Hercegovine ne treba davati dodatni novac, nego da je treba raspustiti. Komentarišući odbijanje povećanja budžeta za obaveštajno-bezbednosnu agenciju, Dodik je rekao novinarima da je to antiustavna organizacija koja je nametnuta kršenjem međunarodnog sporazuma od visokih predstavnika. Dodik je naveo da treba ukinuti visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, nazivajući ciničnom njegovu izjavu o Srebrenici u isključivom okviru Bosne i Hercegovine. Srebrenica je sastavni deo Republike Srpske i ne vidim ni jedan razlog da se Incko meša u to. Srebrenica jeste i bit će sastavni deo Srpske i on to ne može promeniti, bez obzira na svoj cinizam, rekao je Dodik. Prema njegovim rečima, Incko izjavama pokazuje da je plaćenik muslimanske strane uz vraćanje tema koje su davna prošlost. Doneli smo ovde humanitarnu i duhovnu pomoć i podršku. Uz vas je cela normalna Rusija i cela Srbija. Izjavili su Nikolar Burljajev iz Moskve i Jovan Marković iz Beograda na konferenciji za štampu u Lugansku, održanoj povodom kinoforuma Eho Zlatnog Viteza, održanog ovih dana u Lugansku. U Slavijano-Serbsku, koju je predgrađe Luganska, ali i simbolična nezvanična prestonica Slovenskog pravoslavnog bratstva, otvoren je po 15. put tradicionalni otvoreni festival slovenskih kultura pod geslom Nema veza svetijih od bratskih. Ova tradicija je započeta 2003. godine, povodom obeležavanja 250 godina Slavijano-Serbije. Obe kulturne manifestacije su ove godine u znaku obeležavanja 265 godina Slavijano-Serbije, po čemu se Lugansku pridaje poseban značaj. Premijer Kine apelovao je danas na globalnu podršku slobodnoj trgovini posle uzajamnog američkog i kineskog povećanja carina na uvoz. Li je na letnjem Davos forumu rekao da se sporovi moraju rešavati kroz dijalog. Kina je juče saopštila da povećava carine na američke proizvode u vrednosti od 60 milijardi dolara kao odgovor na najnovije američko povećanje carina na kineske proizvode, teško 200 milijardi dolara. Jednostrane odluke nikada neće dati održivo rešenje, dodao je premijer Kine. Ministar odbrane Sjedinjenih Država James Mattis demantovao je pisanje američkih antitrampovskih medija da će podneti ostavku ili biti smenjen. Washington Post je 5. septembra objavio da će Mattis napustiti funkciju odmah po završetku novembarskih kongresnih međuizbora, navodno zbog neslaganja sa šefom države. Čak je naveo da mu Donald Trump traži zamenu. New York Times potom štampao tvrdnju da se Trump i Mattis ne slažu oko NATO atomskog sporazuma sa Iranom i više drugih aktualnih pitanja. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno veče.